Dakle, prizor iz filma 2001. Odiseja u svemiru, Stanleya Kubricka ili Kubricka, jedno i drugo je u redu, bar što se mene tiče. Snimljen je tijekom 8 snimajućih dana u drugoj polovici lipnja 1966. godine u britanskim studijima MGM-a u Bonhamwoodu blizu Londona. Snimljen je Super Panavision kamerom 70 mm na 65 mm negativu, 2:20:1 je bio omjer, a taj negativ onda prelazi u pozitiv 70 mm u procesu koji se naziva Todd AO, prema Mikeu Toddu i tvrtci American Optics, koja je inače dala i objektive za snimanje ovoga filma. Mogli ste pročitati recimo da je ovaj film rađen u Cinerami, to znači Cinerama se odnosi na standard projekcije koji je izvorno bio sa 3 projektora 35 mm, a onda je postao sa jednog 70 mm projektora, što je bio slučaj s Odisejom. Dakle, to kada čujete Cinerama, to znači to. Ovaj prizor traje 7 minuta 46 sekundi, sadrži 32 kadra, od kojih je iznenađujuće samo 10 subjektivnih, a 22 su objektivna, s time da se o prirodi triju od tih 10 kadrova može razgovarati. Jedan je klasični narezani kadar preko ramena koji ima neupitnu funkciju subjektivnog kadra, a 2 kadra zapravo već ulaze u interpretaciju ovoga prizora, pa ako recimo odaberemo monolite interpretirati kao zasebne entitete, odnosno ne kao alate neke izvanzemaljske inteligencije, već kao doista tu izvanzemaljsku inteligenciju, onda i monolit u jednom momentu kao može subjektivno gledati. I također, ako odlučimo prihvatiti pretpostavku da Bowman, naš junak David Bowman, koji se pretvorio u svemirsko dijete ili Star Child, prolazi kroz monolit u zemljinu orbitu, onda imamo, ajde, recimo još jedan subjektivni kadar. Ali to je zapravo manje zanimljivo od činjenice da neki od ovih kadrova tijekom svoga trajanja gube svoga subjekta, odnosno da gledatelj naknadno postaje svjestan da subjekta više nema, odnosno da
onaj koji gleda postaje ono što gleda. To je možda mnogo zanimljivije od prostog nabrajanja koliko tu ima kakvih kadrova. Dakle, paradoks stvara čovjekovo gledanje samoga sebe u različitim fazama života, na različitim koordinatama ovoga prostora koji smo gledali, pre čemu se on fizički ne umnaža kao što je to recimo konvencija u filmovima Putovanja kroz vrijeme, nego naprosto postaje ono što vidi. Vidjet ćemo da je ta činjenica imala neke zanimljive interpretivne posljedice kod nekih teoretičara, filmologa i kritičara. U svakom slučaju, prizor koji se inače u sjećanje ugrađuje kao nešto što podrazumijeva dramu gledanja, napetost gledanja, je iznenađujuće klasičan, ako gledamo s formalne strane. Omjer rakursa, planova, tu je prilično klasičan, ovdje vidimo on isto tako tipičnu Kubrickovu sklonost geometričnome, znači pravokutno i pravocrtno kretanje i gledanje prostora. Dakle, sve se to doima relativno formalno klasično. Ako ćemo to nategnuto interpretirati, možemo reći da su to možda zaostaci ranije faze projekta ovoga filma, koji je doista i započet kao klasično fabularni, obiteljski spektakl, naravno za Cineramu, koji je trebao biti blockbuster, ali koji je ovo što je danas, a to je definitivno modernistički film, izrazite vizualne simbolike, vizualnog pripovjedanja, potisnute kauzalnosti, manje dijaloga, nema glasa komentara itd. Sve to on je izgubio vrlo kasno, pri završetku snimanja i većma u postprodukciji. Dakle, možemo ovako relativno klasičan formalni procede možda pripisati i tome. Ali drugo je pitanje što ovaj prizor znači značenjski, filozofski, spekulativno i na koji način je ova, meni barem prekrasna elipsa čovjekova života, pandan onoj poznatoj elipsi s početka filma, što je zapravo elipsa čovječanstva, gdje je jedna kost, odnosno kosta je oružje i onda to oružje prelazi u svemirsku letjelicu. Prizor je inače snimio potpisani direktor fotografije filma Jeffrey Unsworth, premda se možda neke zasluge mogu pripisati i Scharferu, a Scharfer je bio John Alcott koji će kasnije postati također slavni direktor fotografije Kubrickovih filmova, kao što je recimo najpoznatiji je Barry Lyndon. Zašto kažem da je on možda imao nekog utjecaja? Pa zato što je za Alcotta bilo tipično da je umjetno svjetlo nastojao tretirati kao prirodno, odnosno da je nastojao umjetno svjetlo prikazati kao ambijentalno. Takva nekakva nastojanja vidimo i u ovome prizoru, koji je temeljno osvjetljen odozdo, ispod poda koji je od akrilnog stakla, premda su, naravno, vidjet ćemo na fotografijama, koristili i neke dodatne izvore rasvjete. Jeffrey Unsworth napustio je snimanje filma 1967. godine, međutim u tom trenutku snimanje s glumcima već je bilo završeno i prešli su u Afriku snimati Zoru čovječanstva, dakle prvi dio filma. Tako da je u nekim izvorima postoji oko toga malo zabune, međutim istraživanje pokazuje da je zapravo Unsworth doista snimatelj ovoga filma, kao što je i potpisan. Ovdje možete vidjeti Alcotta, dakle Johna Alcotta koji je bio Scharfer na ovom filmu, sa Kubrickom. Ovdje možete vidjeti ovaj ogroman objektiv 70 mm American Optics, ali ne u ovom prizoru, to je onaj poznati prizor u onoj kružnoj svemirskoj postavi, odnosno u Discovery, pardon. Evo, nigdje nema Unswortha, jedino mjesto na kojem možete možda vidjeti Unswortha, samo malo, je ovdje, ovaj tu gospodin bi trebao biti Jeffrey Unsworth, barem koliko sam ja svjestan njegova izgleda. Zbog toga što ga baš nema, onda je postala ta rasprava ko je snimio doista taj prizor. Međutim, ako znate za Kubrickovu vještinu snimateljsku i fotografsku, ako znate da je on u svakoj fazi snimateljskog procesa uvijek bio izrazito prisutan, onda je možda i cijela ta rasprava malo nepotrebna. U svakom slučaju jedna od zanimljivih inovacija ovoga filma, a to je prednja projekcija, pa slit scan, svega toga nema u našem prizoru. Ono čega je bilo, a to je da recimo nisu koristili luksmetar, nego su se koristili crno-bijelim polaroidnim fotografijama kako bi provjerili zapravo stanje svjetla i rasvjetu u prostoriji. Zbog toga, recimo, ako vidite često fotografije Kubricka sa snimanja Odiseje, vidite ga sa fotografskim aparatom oko vrata. To je jedna od tih poznatih fotografija. Idejno rješenje sobe, odnosno ovaj ćemo prizor nazivati soba, zato što ga je u hrvatskoj filmologiji tako nazivao Ante Peterlić, pa se nekako ustalilo da prizor zovemo soba, ja ću ga tijekom cijelog ovog izlaganja zvati soba. Dakle, idejno rješenje sobe kao seta zapravo je djelo britanskog scenografa Anthonyja Tonya Mastersa,
Premda neki tvrde da tu neke zasluge je imao i Harry Lange, također dio scenografske ekipe filma, koji je, na primjer, zaslužan za kacige svemirskih odijela, one upečatljive kacige koje uostalom nosi i Bowman u ovom prizoru, ali uglavnom je riječ o Toniju Mastersu, s time da je ovaj pod, koji je vrlo zanimljiv, taj pod inače ima 80 kvadrata, ili 8 puta 10 su proporcije te sobe, kao što ćemo vidjeti na tlocrtu, kada ga nađem, samo malo, evo ga. Dakle, ovo nije potpuni tlocrt prizora, već samo završnog dijela prizora, ali nebitno, važna nam je soba. Dakle, 8 puta 10 kvadratnih ploča koje su napravljene od akrilnog stakla, a svjetlo dolazi od ozdo zato što su rasvjetna tijela bila postavljena ispod seta. Naime, set je bio 3,5 metra iznad zemlje i sagrađen je na metalnim cijevima. I onda između tih metalnih cijevi bilo je mjesta i za rasvjetna tijela. Dakle, to je glavni izvor svjetla u tome prizoru. Za one koje zanima, duljina stranica tih kvadrata je između 0,9 i 1,2 metra, ovisno o tome kojem izvoru vjerujete. Na posljedku za šminku, odnosno za masku i šminku našega Bowmana, zaslužan je Stuart Freeborn, čovjek koji će kasnije osmisliti omiljenog Jodu iz Ratova zvijezda, ako vas je to zanimalo. Slijedom bliskoga i većma paralelnog suradništva na treatmentu filma, potom na svim brojnim verzijama scenarija, pa i na romanu, koji je napisan prije završetka filma, ali objavljen nakon njegove premijere, a slijedom i njihovih izjava, uobičajilo se autorstvo svih tih tekstova pripisivati i slavnom SF piscu Arthuru C. Clarku i samom Stanleyu Kubricku. Dakle, oni su obojica, sam Clark je na primjer rekao da je scenarij vjerojatno Kubrick-Clark, a da je njegov roman Clark-Kubrick. Jer naravno na roman nije potpisan Kubrick, ali svejedno, dakle, to su njihove izjave. Dakle, to je nastajalo doista, svi navedeni tekstovi nastajali su vrlo paralelno i u višegodišnjoj i dugogodišnjoj, dakle, suradnji njih dvojice. To dvostruko autorstvo naravno ne možemo pripisati i pripovjedci Sentinel, odnosno Straža. To je pripovjedka Arthura C. Clarka koja se obično navodi kao predložak ovoga filma. To je u nekoj mjeri točno, naime doista prava za ekranizaciju te priče otkupljena su od Arthura C. Clarka, ali ta priča, koja je inače izdana 1951. godine i tada izdana kao Sentinel of Eternity, ta priča zapravo zahvaća samo pronalazak artefakta, koji je u to vrijeme još bio piramidalan i kristalan, a ne crni i monolitan, na mjesecu. Dakle, jasno je da u toj priči naše sobe nema. Još je 6 kratkih priča Arthura C. Clarka neformalno utjecao na 2001. Odiseju u svemiru. Kažem neformalno zato što prava na ekranizaciju nisu otkupljena, ali primjerice Clarkova priča Susret u zoru utjecala je na zoru čovječanstva, a Koljevka u orbiti utjecala je na Zvijezdano dijete, odnosno na ovo Star Child koji vidimo i u ovom našem prizoru. No, koliko ja znam, nijedna ranija priča ili roman Arthura C. Clarka ne uključuje prizor sobe, dakle ne uključuje ovo što smo vidjeli. Javno dostupna verzija scenarija ovoga filma iz 1965. godine, možemo reći predprodukcijska verzija scenarija, ima samo 65 stranica i uopće nema kraja filma. Ne samo naše sobe, nego nema ni psihodeličnu sekvencu, nema ni Zvijezdano dijete. Samo stoji napomena, citiram, na ostatku ove sekvence trenutno rade naši scenografi, namjera je predstaviti sveobuhvatan dojam različitih izvanzemaljskih svjetova koji ljepotom oduzima dah. Točka. Dakle, ni u scenariju nema sobe, barem ne u ovoj verziji koju mi možemo javno pristupiti. To nije toliko neobično. Dakle, Kubrick je inače mnogo što radio iz glave, a u slučaju Odiseje je poznato da je scenarij mijenjao zapravo ne samo tijekom snimanja, nego sve do završetka snimanja sa glumcima. Tako da, čak ni u verziji koju sam ja jednom vidio iz veljače 66. još uvijek nema sobe. Arthur C. Clarke napisao je ovaj prizor na jedan drugačiji način za potrebe svoga romana i taj prizor je prisutan u tome romanu. Dakle, u siječnju 1966. u veljači toga prizora još nema u scenariju, nego tek u ožujku, to znamo iz produkcijskih studija filma, tek se u ožujku počelo razmišljati o tome kako će ta soba uopće izgledati. Mislim da, s obzirom na ovo autorstvo tekstova koji filmu prethode, nije zgorega kratko se samo zadržati, iako danas nije adaptacijska studija, ali nije se zgorega zadržati malo na tome što je Clark napisao i što je Clark objavio u svom romanu. Dakle, u njegovoj viziji sobe,
Ta soba je tipična američka hotelska soba onoga vremena, kaže Clarke. Sad, to bi naravno trebala biti 2001. Dakle, odnosno godine u kojoj je Bowman živio i kako on sobu može očekivati. Međutim, iz opisa te sobe, meni se čini da osim videofona koji se u njoj pojavljuje, ništa drugo ne odudara zapravo od hotelske sobe 60-ih godina. Dakle, onakve hotelske sobe kako je mogao poznavati i Clarke. To je manje bitno jer je Clarke napisao da je riječ bila o najbanalnijem i najobičnijem mogućem prizoru koji ste mogli zamisliti. To je ono što je Bowman susreo u romanu kada je izašao iz kapsule, dakle jednu potpunu, totalnu običnost, do te mjere da je, kaže Clarke, čak očekivao da će naći besplatni primjerak Biblije u jednoj ladici, kao što je to ono u američkim hotelima bio običaj, 60-ih, naravno ne 2001. Također, treba reći da kod Clarka nije riječ o sobi, nego je riječ o apartmanu. Imamo više prostorija, dakle imamo kuhinju, imamo ovu kupaonu kao što imamo i ovdje, imamo dnevnu i spavaću sobu odvojeno. U toj kupaoni instalacije su funkcionalne, u kuhinji je hladnjak, u kuhinji je kuhalo, beštek, u kuhinji je u hladnjaku i nekakva hrana. U ormaru je odjeća koja odgovara mjerama našega junaka, međutim malo je staromodna i od krivog materijala. Trebala bi biti od vune, ali i od krzna, na primjer. Kada otvori hladnjak, on u njemu nalazi jako puno pakiranja zemaljske hrane, ali ništa svježe hrane. Kada otvori ta pakiranja hrane, ne nalazi ništa drugo nego jednu vlažnu plavu tvar koja ima teksturu pudinga od kruha i koja je vrlo zasitna. I takva su sva pakiranja. Kada se približi telefonskom imeniku ili knjigama koje se nalaze u toj sobi ili magazinima, vidi da su samo naslovi korektni, a sve drugo je zapravo zamučeno i ne može se čitati zato što izgleda kao da je kopirano sa nekakve loše fotografije loše rezolucije. U sobi kod Clarka postoji televizor. Znači, naš Bowman, kad je malo istražio sobu, najeo se, istuširao se, legao u krevet i počeo šaltati programe na televiziji. Saznaje da tu ima puno zemaljskih programa, ali da su svi otprilike stariji oko 2 godine. Zašto? Pa zato što je prije 2 godine otkriven ovaj monolit na mjesecu. I dakle tu postaje veze, njemu vrlo brzo postaje jasno šta se tu događa, a događa se sljedeće, citiram: nastavio je lutati programima i odjednom prepoznao poznati prizor. Vidio je upravo ovaj hotelski apartman i u njemu slavnoga glumca koji bijesno prekida s nevjernom ljubavnicom. Znači, tako su pripremili ovo prijemno mjesto za njega. Njegovi domaćini svoje su zamisli o zemaljskom životu temeljili na televizijskim programima. Njegov osjećaj da se nalazi na filmskom setu bio je gotovo doslovce točan. Završen citat. Bowman tu gasi TV i po Clarkovim riječima posljednji puta tone u san. Namještaj nestaje jer više nije potreban, a Bowman je u snu svjestan da mu nekakva viša inteligencija ulazi u um i on prosto skoči na višu razinu egzistencije. Postaje neko novo i drugo biće. Film njegova života vraća se unatrag, ne unaprijed kao što smo vidjeli u prizoru, do dojenčeta. Putem on iskusuje i svoje emocije i svoje osjećaje, tako da sve se to briše iz njega. Međutim, on nije nervozan oko toga jer ima osjećaj da će sve negdje ostati sačuvano i nakon toga što se zapravo dogodi, citiram: i dok je jedan David Bowman prestajao postojati, drugi je postajao besmrtan. U praznoj sobi koja je plutala među vatrama dvostruke zvijezde 20.000 svjetlosnih godina udaljene od zemlje, beba je otvorila oči i zaplakala. Završen citat. Dakle, tako to izgleda kod Clarka. Sad, teme nadmoćne izvanzemaljske inteligencije i ljudskog transcendiranja egzistencije kako mi poznajemo na nekakvu višu razinu postojanja, stalni su motivi, stalne su teme stvaralaštva Artura C. Clarka. Najpoznatiji primjer vjerojatno je Kraj djetinjstva, njegov roman iz 1953. koji je, uzgled budi rečeno, ekraniziran 2015. u dosta dobru miniseriju Sci-Fi Channela, pa možete provjeriti ovo što ja govorim. I također, prema Clarkovim svjedočenjima, 2001. odnosno njegov rad na 2001. mogao bi biti svojevrsni nastavak Kraja djetinjstva. Zašto? Pa zato što je, po njegovim riječima, on zapravo sve ideje za taj nastavak ugradio u rad na 2001. Kako na romanu, tako i na scenariju i na svim ovim tekstovima i predtekstovima samoga filma. Kao hard SF pisac, Clarke je bio vjerojatno ponajbolji izanak svoje generacije pisaca koji su smatrali da je znanstvena plauzibilnost u SF-u važnija od nekih zakonitosti tvorbe fikcije. Taj se stav ogleda i o njegovom negativnom mišljenju o filmskoj SF produkciji do Odiseje, a taj se stav ogledao, baš kao što se i Kubrickov stav ogledao, u jednom izrazitom strahu za relevantnost filma kada se jednom pojavi,
a pojavit će se u vremenu u kojem se zapravo očekivalo da čovjek stupi na mjesec. I očekivalo se da će to dovesti do jedne velike promjene. I bili su pod velikim stresom kako da onda taj film bude znanstveno plauzibilan i znanstveno, ili barem spekulativno, moguć u tome vremenu. Dakle, to je nešto što je tipično za Clarka, ali se nekako zapravo presjekao i sa Kubrickom. Također, ono što Clark nije osobito volio ili što nije osobito mnogo radio, to je emocionalni razvoj likova. Pa kad se govori o legendarnoj hladnoći protagonista 2001. Odiseja u svemiru, prema kojoj zapravo Hal ispada najemocionalnija pojava u tome filmu, moguće je da to ne treba pripisivati samo Kubricku, naročito ako se sjetite nekih njegovih drugih filmova kao što je Full Metal Jacket ili Paklena naranđa ili Sijavanje, nego je nešto što moguće dolazi i iz ovog smjera Artura C. Clarka. Ako mi ne vjerujete, pročitajte barem Susret sa Ramom, jer je njegov poznati roman, gdje doista ljudske emocije baš nisu relevantne. Ili barem pojedinačne ljudske emocije, sudbine, depresije i tako dalje nemaju baš neke važnosti kada je riječ o velikim kozmičkim događajima, kao što je prelazak cijele jedne rase na jednu višu razinu postoja. Također, ono zbog čega Clarkov roman nije možda najtoplije primljen, je činjenica da mi tu imamo publiku koja se već nagledala modernističkog filma i publiku koja uživa u otvorenom kraju ovoga filma i u svim tim interpretacijama koje su moguće, o vizualnom pripovjedanju, nepostojanju glasa komentara, koji inače u ranim verzijama scenarija jako prominentno figurira. Dakle, a onda dolazi Clarkov roman nakon toga, trebao je prije, dolazi nakon toga i zapravo vam sve objasni. Na te nane. To je nešto zbog čega možda mišljenje o njegovom romanu tada nije baš bilo najpozitivnije. Inače, samo podigni mikrofon. Da. Inače, izvorišna ideja sobe, prije nego što je postala tekst, pa onda što je postala film, bilo je u zamisli njih obojice da će ovom astronautu biti potreban neki prostor gdje će se odmoriti od svih ovih iskustava koje je proživio. Pazite, ovaj prizor dolazi nakon takozvane psihodelične sekvence i naš junak se trese po prilici kao da ima živčani slom. Dakle, njemu je potreban prostor da se odmori od svih ovih impresija, a Clark je rekao to bi trebalo biti mjesto gdje će se moći mentalno odmoriti bez pogleda na nemoguće nebo. Dakle, gdje će mu biti nešto bliže, nešto njemu normalnije i tipičnije. No, soba je istovremeno trebala sugerirati i elegantni kavez zoološkog vrta ili neki observacijski punkt gdje bi izvanzemaljci, koje u filmu, hvala Bogu, ne vidimo, izučavali ovo ljudsko biće. Kubrickovim riječima koje je uputio supruzi nakon što je odluka o izgledu ove sobe već bila donesena, to izgleda ovako, citiram. Ako imaš izvanzemaljca u bočici u svom kemijskom laboratoriju i želiš da mu bude ugodno kako bi ga mogla promatrati, nastojala bi saznati što on voli. A ako izmuzeš mozak ljudskog bića, ono bi moglo voljeti raskošnu hotelsku sobu iz knjiga umjetnosti. Završen citat. O izvornoj ideji za ovu sobu, koja je, kao što rekao, kao i mnoge druge nastala u izrazitoj intenzivnoj kolaboraciji njih dvojice, Kubrick je referentniju i opsežniju izjavu dao tek 1980. u intervjuu koji je javnosti ostao nepoznat sve do 2018. odnosno do 50. godišnjice filma. Citiram. Zamisao je trebala biti da Bowmana, kako bi ga proučavala, bogolika, bezoblična stvorenja čiste energije i inteligencije stave u nešto što biste pretpostavljali mogli opisati kao ljudski zoološki vrt. Njegov cijeli život od tada protječe u toj sobi. On nema osjećaja za vrijeme. Vrijeme se jednostavno događa kao što je prikazano u filmu. Stvorenja su odabrala tu sobu koja je vrlo neprecizna replika francuskog stila. Namjerno tako, neprecizna. Jer smo željeli sugerirati kako su imala neku zamisao o onome što bi njemu moglo biti lijepo, ali nisu bila posve sigurna. Baš kao što ni mi nismo sasvim sigurni što da radimo sa životinjama u zoološkom vrtu kako bismo im pružili ono što bi za njih moglo biti prirodno okruženje. U svakom slučaju, kada završe s njim, kao što to biva u toliko mnogo mitova svih svjetskih kultura, on se transformira u neku vrstu super bića i biva poslan natrag na zemlju, promijenjen i pretvoren u neku vrstu nadčovjeka. Možemo samo nagađati što se potom događa. To je obrazac velikog dijela mitologije i to smo nastojali sugerirati. Završen citat. Inače, kada je riječ o mitologiji, Kubrick je Clarku na čitanje dao tijekom zajedničkog rada Campbellovu studiju Junak s 1000 lica, a naročito ga je upozorio na tripartitnu strukturu odvajanje, inicijacija, povratak. To naravno vidimo i u filmu.
Konzultirali su naravno i Fraserovu Zlatnu granu, Kubrick je volio citirati Junga, dakle arhetipi su tu negdje nam se događaju itd. Dakle, u Clarkovu romanu Bowman u sobi koja nije visoko stilizirana poput filmske, ne provodi dugo vremena, odnosno barem to ne čini u budnom svjesnom stanju, iako se može reći da u njoj provodi ostatak života. No, iako je filmski Bowman budan dok stari, sam Kubrick kaže kako on u sobi nema osjećaja za vrijeme, pa dakle možemo reći da Bowman zapravo ne pati u ovom zatočeništu. Dakle, nema osjećaja za vrijeme. U romanu se, rekao sam već, film vrti unatrag, od zrelosti prema djetinjstvu, u filmu unaprijed, prema starosti, smrti, ponovnom rođenju. U filmskoj verziji sobe nema televizora, ali vidjet ćemo da postoje gledanja koja sobi pripisuju i nekakvu autotematizaciju filmskog medija. U oba slučaja dogodit će se evolucijski skok i pojavit će se zvijezdano dijete, no film nudi i ubrzani, ali još uvijek prirodni prikaz čovjekova životnog ciklusa, odnosno prikazuje samačku starost i smrt u krevetu. Naime, jasno je da je Bowman, prostom činjenicom što je otišao do Jupitera i dalje, odnosno onkraj Jupitera, gdje ljudska noga još nije stupila, zapravo nužno je postao tip, nužno je postao reprezent i izaslanik svoje vrste, kao i primjerak nove vrste, ako vjerujete da je ovo zvijezdano dijete zapravo Bowman koji se nanovo rodio, ali ono što je sigurno je da je postao reprezent svoje stare vrste već samim tim putovanjem. Dakle, kao što neki kažu, on je u toj sobi najusamljeniji čovjek koji je ikada postojao, premda Peter Kremer, jedan od teoretičara i političara koji se bavio ovim filmom, kaže kako su ovi glasovi koje čujemo u prizoru, a to su glasovi iz glazbe Georgea Ligetije, iz tri njegove skladbe, kao i različite verzije samoga sebe koje Bowman susreće, pa na koncu i činjenica da herojsko putovanje Campbellovskog tipa podrazumijeva povratak na ishodišno mjesto, odnosno kući, odnosno vidimo da se zvijezdano dijete vraća zapravo u orbitu Zemlje u sljedećem prizoru, dakle sve je to zapravo utješno. I doista, meni se čini da se ovi glasovi koje čujemo, Ligetijeve glazbe, mogu možda tumačiti i kao glasovi tih bića koja su sobu za njega sagradila i kojima će se on uskoro pridružiti. Možda se to i ne može tako čitati, možda su to glasovi iz neke povijesti čovječanstva. Ne znam. Možda se i našem Bowmanu ovaj bogoliki monolit samopričinja, možda je sve to samo san, ili nekakav san o nadilaženju banalnosti života koji završava u nekakvoj aseptičnoj hotelskoj sobi, koliko god ona bila na kraju svemira, sve je to naravno moguće. Neki su ovdje željeli vidjeti alegoriju začeća i rođenja i doista film je i pored zvijezdanog fetusa kojeg vidimo kako lebdi, ponudio u tom smislu dosta materijala, pa se recimo psihodelična sekvenca čitala kao prolazak kroz porođajni kanal, pa su Freudovci i Lakanovci obožavali činjenicu da se ova čaša razbije o stakleni pod, jer to se staklo razbija o staklo, malo čas i čovjek gleda u ogledalo i tako dalje. Sve vam je to jasno. U filmu također postoji jako mnogo referenci na rođendane. Na primjer, imate Floydov razgovor s kćeri na početku filma, nećete rođendan preko poziva, video poziva. Imate rođendansku čestitku Poolovih roditelja, to je ovaj drugi astronaut. Imate činjenicu da se Hal kada umire zapravo regresira u djetinjstvo, odnosno tutak svoga stvaranja, i tako dalje. Ono što je međutim meni puno zanimljivije od takvih interpretacija jesu upravo prostor i vrijeme ovoga prizora. Dakle, imamo činjenicu da je protok mnogo vremena popraćen sa malim pomacima u prostoru, pomacima kojima bi u empirijskom svijetu koji bi trebali kraće. Mi bismo prošli na drugu stranu sobe vrlo brzo. Ovdje jako puno vremena protječe u tom prostornom premještanju, koje je vođeno linijom pogleda, ako već ne subjektivnim kadrem, i koje ima, rekao sam već, paradoksalnog subjekta, koji ide do samoga sebe u drugom razdoblju života. Promjena točke gledišta predstavlja dakle vremenski skok, ali vremenski skok je ublažen jer ga prati i promjena kadra, dakle, a subjektivni su kadrovi relativno razvodnjeni objektivnima koji nas orijentiraju u prostoru. Kad kažem ublaženi i razvodnjeni, mislim da sa formalnog aspekta atak na naša osjetila nije pretjerano velik u ovom prizoru. Vidjet ćemo, ima i drugačijih tumačenja, jedno poznato tumačenje Annette Mickelson o ovome filmu generalno je da je upravo on atak na osjetila. U svakom slučaju bio je veliki atak 68. To je
U svakom slučaju, bez obzira na to kako je to snimljeno, ovdje istupamo iz linearnog vremena. To je u ovom prizoru. To je, mislim, potpuno i svima jasno. Spomenuti Peter Kremer također ističe važnost gledanja, ne samo u ovom prizoru, nego u sve posljednje 3 sekvence, posljednja 3 prizora filma, zato što se ovdje konačno naše oko više ne fokusira kroz Hala, kao što je bilo slučaj u prethodnom segmentu, nego upravo kroz Bowman. Dakle, tu se mi pomalo poistovjećujemo sa Bowmanom, publika koja je onako gledala film, ga je gledala kroz drugačije oči, može se reći, sada se tu zapravo premještamo u Bowmana. I zapravo se i sam Bowman u ovom prizoru, ako malo bolje gledate, vrlo često svodi upravo na svoje oči. Uvijek, vrlo često su njegove oči te koje su u fokusu i najvažnije što on čini u ovoj sobi jest upravo gledanje. Gledanje koje posjeduje pretvaranje u ono što gleda. I onda naravno, kako će u sljedećem prizoru ovo zvijezdano dijete pogledati prema nama, prema publici, može se pretpostaviti da će i ono postati mi. Po toj logici prethodnog prizora, pa ne čudi da su mnogi gledatelji onoga vremena, čak i oni koji nisu uzimali LSD, o filmu i doživljaju filma govorili u nekakvim religijskim pojmovima. Treba reći da je spiritualnost i religijski diskurs 60. godina u Americi nisu bili vezani samo uz hipijevsku kontrakulturu, nego su općenito bili vrlo prisutni. U najmanju ruku, ovaj film je utjelovio utopijski san 60. godina o dubokoj ljudskoj transformaciji, koja se čini da je ovdje pozitivna. Čini se da je pozitivna i u romanu, premda su završetak romana neki shvaćali i na nekakav negativan način, ali o tom. Govoreći opet o tom prostoru, povjesničar i teoretičar SF-a, odnosno filmskog SF-a, J.P. Teloti, pošao je od koncepta Paula Virilja, koji tvrdi da je ljudska sposobnost padanja prema gore, to jest odlaska u svemir, odnosno bijega od gravitacije i općenitih okova našega svijeta, znak još veće promjene u ljudskoj orijentaciji. Ulaska u okoliš u kojem brzina i kretanje do brzine svjetlosti postaju ključne dimenzije ljudskog razvoja. U tom tekstu, Viriljevom, Teloti vidi Bowmanove transformacije u sobi kao preobrazbe koje se opiru normalnim paradigmama ljudske misli i savijaju u običajna čula prostora i vremena. U čudnom okolišu sobe Bowman će iskusiti niz rapidnih promjena u kojima svaki pogled proizvodi sliku njega samoga. Dakle, ne jednostavni i očekivani odnos pogleda i objekta tipičan za klasičnu filmsku montažu, već sliku samoga sebe na drugoj poziciji u kasnijoj životnoj dobi, kao da su sada i sami pogledi dovoljni da se brzo premještamo kroz vrijeme i prostor i rodimo kasniju verziju sebe samih. Nadam se da ste shvatili di se tu primjenjuje ova Viriljova teza. Dakle, zapravo mi možemo reći da pogled postaje performativan, pogled postaje stvaralački, kreativni, u tom smislu. Možda bismo mogli suprotstaviti ovom razmišljanju napomenu da čekajte malo, ali gravitacija i dalje opstoji u ovom prizoru koji smo gledali. Pa, naravno, Teloti ima spreman odgovor, pa kaže da, postoji, ali postoji zato što je izvučena iz Bowmanovog kulturološkog sjećanja na gravitaciju i kada on sruši ovu čašu, on zapravo kao da je zatečen, kao da ga je nešto podsjetilo da gravitacija tu biva, ali da ga je zapravo iznenadila ta gravitacija, na nju nije naviknuo. To je jedno i drugo, u konačnici kada nam se pojavi zvijezdano dijete, odnosno zvijezdani fetus, on leti u zraku, dakle gravitacije više nema. Inače, govoreći o razbijanju čaše, zanimljivo je da je ideju da se ta čaša na setu za vrijeme snimanja razbije, da je to bila ideja glumca Kira Duleja, dakle tumača Bowmanova lika, koji je spontano predložio Kubricku na snimanju da bi on to volio tako napraviti, da bi mu to dalo priliku za nekakvu glumačku bravuru i Kubrick rekao može, razbijaj, donio čaše, pa ti razbije. Snimali su, mislim, 3 puta iz različitih rakursa i tako je zapravo nastala. Ante Petrlić je u vjerojatno najpoznatijem tekstu u ovom filmu na hrvatskom jeziku, bez obzira što taj tekst ima određenih problema, ali o tome ne bih sada, je rekao, opisao tu čašu, zapravo ta čaša je greška, ta čaša je vrlo ljudska, univerzalni ljudski znak da se još događa greška, da se može desiti nešto vrlo ljudsko u vrlo savršenom svemiru i da je to možda jedina stvar u filmu koja se desi slijedom ljudske pogreške. U tako jednom savršenom, relativno savršenom filmu.
Steven Member, još jedan zanimljivi teoretičar, smatra pak da se prostore 2001. a to se naravno odnosi i na sobu, prečesto ocjenjivalo kao hiperrealistične. On smatra da je simetričnost ovih prostora pretjerana, da su pokreti kamere suviše glatki, da je sve suviše čisto i suviše prostrano, suviše vidljivo, suviše prostorno, mogli bismo reći, da bi tu bila riječ o realističkom prostoru. I zapravo tu dolazimo do te Kubrickove geometrije ravnih linija i pravih kutova. I možemo reći da je to upravo geometrija hotelskih koridora i geometrija labirinta, ako se sjetimo drugog Kubrickovog filma, naravno Isijavanje. Dakle, vizualna simetrija uvijek će obilježavati te zatvorene, zazidane prostore koje još ograničenijima i geometričnijima čini zapravo okvir ekrana. Dakle, ne samo što nam je naravno, vrlo nam je jasno da je monolit može biti metafora filmskog ekrana, namjerno je vertikalan, a ne horizontalan, jer se u Cinerami koja je izrazito horizontalna, onda taj monolit zabija po sredini, kad se ulazi u njega on počinje zauzimati sve veći i veći dio te Cinerame, odnosno tog platna širokog, jel? Dakle, nije samo ne samo to da imamo metaforu filmskog ekrana u filmu, jel? Nego i to da okvir, rub ekrana postaje kod Kubricka zapravo element te naglašene geometričnosti. Pa će onda Michel Chion, isto tako jedan poznati francuski filmolog, prostor u Kubrickovim filmovima označiti kao centripetalan, odnosno takav koji uvijek privlači pažnju ka centru, ka svom središtu, nasuprot centrifugalnom prostoru, kao recimo kod Hitchcocka, Bressona i drugih, čiji filmovi vrlo često upravljaju pažnju onkraj okvira slike, dakle izvan okvira slike. I ako imate takvo usredištenje, centripetalno, kao kod Kubricka, onda takva tendencija ujedno teži stvoriti sve uredniji i sve posloženiji i sve geometričniji filmski prostor. I taj prostor onda može biti još nešto, može biti sve prisutan i to je jedna paralela koju Member vuče između Isijavanja i baš 2001. odnosno našeg prizora. Dakle, ne samo da se Bowman nalazi svuda i u svako vrijeme, nego zauzima nemoguće simultane pozicije, a takva sve prisutnost nije ništa manje nemoguća nego što bi recimo bilo fizičko zauzimanje prostora sna. Vratiti se kao radnja, ovo vraćanje Bowmanovo, ne znači samo vraćanje u prostoru, nego je putovanje u vremenu. I tu je smjer vremena, dakle je li to unazad ili unaprijed, dakle ova razlika kod Clarka i Kubricka je manje važan od rekonstitucije prostora. Dakle, povraci znače odlazak bilo kuda, znači jedno panoptičko viđenje, sve viđenje. I zapravo je ova soba, kaže Member, Bowmanova verzija Isijavanja. Mogućnost pojavljivanja u različitim obličima, na različitim mjestima ili simultano kroz vrijeme, dilema za gledatelja ista je kao što će to nešto kasnije biti u Isijavanju. Je li to isti Bowman? Je li to neka reinkarnacija koja se nanovo rodila? Je li Jack Torrance, Delbert Grady ili obratno? Je li on oduvijek bio u hotelu ili se ponovno rodio? Dakle, više struka pojavljivanja u različitim vremenima Kubrick voli prikazivati kao prostornu sveprisutnost. Vratio bi se malo na uređenost, na izgled te naše sobe. Dakle, ona je isprva u tim raspravama kako će izgledati ovaj set, trebala biti namještena u viktorijanskom stilu. Ali je scenografska ekipa, u kojoj je bio i Masters, u kojoj je bio i Harry Lange spomenuti, vjerovala da bi zapravo stil ove sobe trebao odgovarati ostatku filma, odnosno da bi interijer futurizmom i minimalizmom trebao nadmašivati čak i ono što smo već vidjeli u Discovery, dakle te svijetle, sterilne površine i tako dalje, i da bi u ostalom takvo rješenje bilo bliže onome što je Clark već bio napisao. Kada su se obratili tvrtki Armstrong Korg, koja je bila specijalizirana za podove i stropove, oni su im ponudili jedno doista futurističko rješenje u kojemu bi namještaj, kada ga se ne bi koristilo, nestajao. Dakle, baš kao u Clarkovom tekstu, ako se sjećate, kada Bowman tamo zaspi, namještaj nestaje. Ta ideja odbačena je zato što su se smatralo da bi publika mogla pomisliti da je riječ o prostoru u kojem prebivaju izvanzemaljci, a ne o onome kojega su izvanzemaljci za Bowmana načinili temeljem televizijske impresije, ako je bilo vjerovati Clarku. I onda je britanski scenograf Tony Masters predložio francusku spavaću sobu u stilu Luja XVI,
s nježnim sivo-zelenim tonovima, ali zadržani su pod i podna rasvjeta iz prijedloga Armstrong i Corka. Naravno, nesukladni u 18. stoljeću, baš kao što je i kupaonica koju smo vidjeli razmjerno nesukladna 18. stoljeću. Pod od akrilnog stakla, dakle to je taj materijal Perspex se zvao taj materijal, je također zadržan. Stil sobe ponekad je u literaturi opisivan kao rokoko, ponekad kao francuski režans ili britanski regenski stil, ponekad ovako, ponekad onako, kao barok, jeli? Iako ga se, s obzirom na Kubrickovu ovu opasku da je riječ o namjernoj nepreciznosti, o namjernoj aproksimaciji, ja mislim bolje da ga je bolje odrediti kao neki općeniti neoklasicizam. Dakle, 18. i rano 19. stoljeća, znamo da se neoklasicizam nadahnjivao između ostaloga antikom, znamo da ga karakteriziraju simetrija, čistoća, jasne linije, manjak ornamenta, te osnovni geometrijski oblici, svakako nešto što inače nas zove da pripišemo Kubrickovom stilu. Nešto kasniji Ampere i Biedermeier, koji su moguće utjecali na namještaj, također su neoklasicistički, a platna koja vise po sobi, vjerojatno su platna slikara rokokoa Françoisa Bouchera i Jean-Honoré Fragonara, ili pak njihovi amalgami. Naime, još uvijek postoje polemike o tome jesu li to doista replike tih umjetnika ili je to nešto amalgamirano, neke su slike izokrenute po horizontalnoj liniji, pa se tu zapravo ne može dati neki konačni sud. Ali ono što je meni mnogo zanimljivije, jest pomisao koja meni prirodno dolazi na renesansu. Dakle, čim imam ovaj kvadratni pod, ja si ne mogu pomoći da se ne sjetim ovog takozvanog renesansnog otkrića perspektive u 15. stoljeću, bez obzira što je perspektiva moguće već bila poznata i u antici, na dalekom i bliskom i srednjem istoku i tako dalje, barem u ovoj našoj zapadnjačkoj paradigmi, mi uvijek kažemo da smo mi otkrili perspektivu u 15. stoljeću. Ova slika Pietra Perugina, predaja ključeva, nije naravno prva, ali se vrlo često koristi baš kao ilustracija tog otkrića perspektive u renesansi, pa je meni prva asocijacija na taj pod uvijek bila upravo ova. Uostalom, nije li naš Bauman u toj sobi također otkrio neku novu perspektivu, novu dimenziju postojanja? Pa zašto ne? Druga snažna asocijacija na renesansu svakako je ovo Baumanovo pokazivanje prstom prema monolitu, kao na Michelangelovoj fresci Stvaranje Adama. I doista mi se čini da se ova Baumanova soba može shvatiti kao apoteoza, kao deifikacija, kao nekovrsno uznesenje. Sad, da li tu izvanzemaljci stvaraju novoga Adama, a možda baš i onog našeg pravog Adama koji prethodi svemu, pa ili prethodi onih majmuni, pa dolazi iza onih majmuna, već ovisno o tome čemu vjerujete, možda je i to moguće. Uostalom, kamera je opisala krug po ovoj sobi, moguće su takva, recimo, ciklička tumačenja, jedno od takvih ponudio je uostalom i Ante Petrović. U nekim svojim izjavama Kubrick ovom stilskom izboru izgleda sobe odriče zapravo nekakvu važnost. On kaže, moglo je to biti bilo što možete zamisliti, ovo se jednostavno učinilo kao najzanimljivija soba koju smo mogli imati. Na drugom mjestu pak kaže da je riječ o Baumanovoj podsvijesti, na trećem, kao što sam već citirao, kako je riječ o namjerno aproksimativnoj replici francuskog stila, koja je trebala odraziti takve napore izvanzemaljaca. Međutim, Kirsten Hall i Martin Collins u 18. stoljetnom dizajnu, koji odudara od ideja iznesenih u Clarkovu tekstu, vide ipak još neke dodatne slojeve značenja. Oni se naime služe konceptom koji je osmislio Joseph Roach, a to je pojam dubokog 18. stoljeća. Stoljeća koje još nije završilo, već živi među nama kao repertoar dugotrajnih izvedbi od kojih se nekih, poput ropstva i kolonijalizma, te njihovih posljedica, uporno ne možemo riješiti. Dakle, Roach opisuje taj susret s 18. stoljećem kao susret s vlastitom fotografijom na mjestima na kojima ju ne biste očekivali. Kao neočekivanu sličnost razdoblja koja je, smatra on, Kubricka kasnije moguće privukla i Barryu Lyndonu. Možda je Kubrick, spekulira Hall, u 20. stoljeću vidio sjenu prosvjetiteljstva koje nam je donijelo znanstveni napredak, prirodne znanosti, empiriju, revolucije, kapitalizam, svjetsku trgovinu, progres, ali sa svim onim opasnostima i zamkama progresa koje uostalom možete i zamisliti. I u tom kontekstu onda Kirsten Hall čita Odiseju i kao tipičnu priču o ograničenjima i opasnostima progresa, takozvano cautionary tale, što jest jedna tradicija koja je dosta snažna i u znanstvenoj fantastici. Naravno, ne u cijeloj,
ali u dijelu znanstvene fantastike ideja da je zapravo SF cautionary tale jest, možemo reći nažalost, i danas dosta prisutna. I zapravo Hall taj koncept dugog 18. stoljeća vidi ne samo u namještaju, već i u Bowmanovu ubrzanom starenju, smrti, ponovnom rađanju. Dakle, kao što on vidi samog sebe, kako stari, tako i moderni čovjek vidi sebe odraženoga na istovremeno čudan i blizak način u svijetu 18. stoljeća. I, dakle, zapravo riječ je o alegoriji na razvoj znanosti i tehnologije, ali i na važnost povijesne kontekstualizacije 20. stoljeća, odnosno 21. našeg vremena, jer smatraju oni, kamo god da se okrenemo i kuda god da stignemo, uvijek ćemo se u konačnici vratiti u to 18. stoljeće. Tu se prvenstveno cilja na prosvjetiteljstvo, da budemo jasni. Ovaj drugi, Martin Collins, koji je inače povjesničar svemira i koji je član Clarkove zaklade, odbacuje inače Kubrickove tvrdnje o tome da je ova soba nastala iz Bowmanove podsvijesti, već isto tako podcrtava činjenicu da je Louis XVI bio zadnji francuski kralj prije revolucije i da je zapravo i ovo što se nama događa, što se Bowmanu događa, jedna revolucija. Dakle, prelazak u Zvijezdano dijete predstavlja transformaciju, revolucionarnu transformaciju čovječanstva temeljem Bowmanova iskustva. Dakle, ono što možemo zaključiti od ovih zanimljivih čitanja je da je svakako ova tvorba ljudskog identiteta negdje između razuma i nasilja i impulsa doista karakterizira mnoge Kubrickove važne filmove, počeo još od prvog do Killinga. Dakle, to jest jedna tema koja je kod Kubricka dosta prisutna. Isto tako možemo se složiti da upravo 18. stoljeće jest razdoblje u kojem ova izvrsnost kulturne proizvodnje prati golemu količinu nasilja koja ga na neki način omogućuje. E sad, da li je doista Kubricku to 18. stoljeće bilo toliko važno? Naravno, ako sudimo po Barryu Lyndonu je, ali je činjenica da se neke teme preklapaju. I tako, Michel Siman, još jedan zanimljivi proučavatelj Kubricka, smatra da je Kubrickova fascinacija 18. stoljećem ambivalentna, jer je to trulo doba koje očekuje svoju skoru propast, ali iza fasade luksuza, užitka i veselja pomaljaju se smrt i raspad. Dakle, ako 18. stoljeće predstavlja mogućnost kulture da prikrije sjenu svoje brutalnosti slojem razuma i dekoracije, ta će nam se sjena vratiti nazad u 20. stoljeću. I kaže on, primijetite da se Bowman ponovno rađa kao Zvijezdano dijete u toj 18. stoljetnoj sobi uz zvuke simfonijske pjesme Richarda Straussa, tako je govorio Zaratustra, koja je u 20. stoljeću bila između ostaloga, i to po skladateljevoj odluci, i glazba nacizma. A čega je, kaže Siman, Kubrick kao obrazovani Židov mora biti svjestan. Ne znam. Nije to jedino tumačenje koje će se pozvati na Zaratustru, naravno. Postoji i takozvano tumačenje trostruke alegorije Leonarda F. Witta, koji se slaže da je riječ o alegoriji na Zaratustru, ali Nietzscheovu, ne Straussovog. Naime, zašto? Zato što prikazuje čovjeka između stadija majmuna i nadčovjeka. Međutim, Witt kaže da također može biti riječ o alegoriji na Homerovu Odiseju, pa je u tom viđenju, na primjer Hal, jednooki kiklop kojega Bowman ubija. Treća alegorija je zapravo po Wittu, ona o kojoj smo mi već pričali, a to je zapravo ova Clarkova, Arthur C. Clarkova ideja, pretpostavka buduće simbioze čovjeka i stroja ili neke više inteligencije. Naravno, ovo nisu jedina alegorijska čitanja koja spominju Homera i koja spominju Nietzschea, to se, što bi se reklo, samo od sebe nadaje. Pa ima jedna zanimljiva koja kaže da je ovo što Bowman umire kao starac u krevetu zapravo aluzija na proročanstvo proroka Tiresije za Odiseja, kojemu je rečeno da će umrijeti kao starac u krevetu, zapravo i na taj način kao žrtvu za budućnost svoga roda. Pa onda opet imate čitanja da je Bowman spasitelj. Zašto? Kristološki spasitelj, jer je najavljen ne u ovom prizoru, nego u prizoru koji prethodi psihodeličnoj sekvenciji, dakle, vertikalnim poravnanjem planeta i mjeseca s monolitom u obliku križa. A će onda kao spasitelj, kao pustinjak, provesti ostatak svoga života u našoj sobi. Toliko o religijskim interpretacijama kojih je po pitanju ovoga filma i previše. Govoreći pak o nacizmu kojega sam spomenuo, još jedna poznata dama, a to je Susan Sontag, dotaknula se nacizma kada je rekla da 2001. doista jest primjer fašističke umjetnosti. Zašto? Pa zato što, po njoj,
ovaj film pravi spektakl iz vladajući su ovdje naravno alijeni, i masovnog obožavanja tih alijena i potpuno predanje zapravo toj nekakvoj višoj sili. Je li to doista tako ili nije, ostaje da se vidi. Činjenica je da se u ovome filmu predaje višoj sili bez nekakvog propitivanja, možda i bez izbora. Treba reći, isto kao kod Clarka u Kraju djetinjstva. Znate, u Kraju djetinjstva jedna viša rasa alijena dolazi na zemlju kao posrednik još više da bi ljudskom rodu objavila, gledajte, vaše vrijeme je isteklo, sad će se početi nađati nekakva djeca koja će biti sljedeća, indigo djeca što bi rekli, viši oblik postoji, samo je gotovo. I onda svi nešto kmeće, pa ne, pa kak, pa šta, pa znate, pa prije toga naravno bude puno godina progresa i razvoja i tako dalje, sve u redu. I onda ljudi počnu kmećati. Znate, Artura C. Clarka to jako malo zanima. Da li ljudi kmeće pred tim kozmičkim promjenama. Ja mislim da je to ovdje važnije nego nekakve, ajmo reći, potencijalno fašistička estetika. Uostalom, fašistička estetika, kada je riječ o filmu, obično potiče pasivnost publike i povijanje autoritetu. Je li to zemaljski ili vanzemaljski, to je pritom nebitno. 2001. ipak nudi otvorenu pripovijest i nudi nam nekakav, ajmo reći, intelektualni prostor u kojemu možemo razmotriti što se događa. Dakle, ona možda komentira potencijal ljudske kulture da vjeruju apsolutno i predaje se višim silama, ali se, ja bih rekao, za tako što nužno ne zalaže. U svakom slučaju, izborima koje je napravio Kubrick se odmaknuo od Clarkove predodžbe o sobi kao najobičnijem mogućem prostoru. To je, mislim, vidljivo. Ali Petre Kremer smatra kako je upravo napetost običnog i neobičnog od samoga početka filma temeljni Kubrickov postupak. I doista, kako film počinje? Pa izlaskom sunca. Postoji li nešto običnije, svakodnevnije i tipičnije? Vjerojatno ne. Dakle, Kremer smatra da su poznate slike, poznate situacije, poznate djelovanja prikazani iz neobične perspektive, što je vrlo esefični postupak, uzet rečeno, i okruženi misterijom, i da se na taj način gledatelju zapravo izmiče tlo pod nogama. I uistinu, dakle, možemo se s time složiti. I možemo se isto tako složiti, već sam rekao, da događaje koje vidimo u sobi zapravo se odvijaju u interijeru koji nismo očekivali, ali koji ima karakteristiku tipičnosti. Ovakve ili onakve, baš kao što je ljudski proces starenja, koliko god ubrzan, ima karakteristike tipičnosti, kao što je naš Bowman ima karakteristike tipičnosti jer reprezentira ljudsku vrstu. Uz to, smatra Steven Member, dakle ovaj prizor još dodatno podcrtava Kubrickove inače poznatu fascinaciju banalnošću, oštrim kontrastom prirodnog i ljudsko stvorenog, suviškom birokratske pravilnosti itd., ali čak nalazi u ovom prizoru i mogućnosti određenih parodijskih sklonosti, jer kaže, dekor ove sobe je pretjeran, obsesivan, ekstreman, ironičan i komičan u odnosu na obična mjesta, a ne tek lijep i odbojen. I zapravo, kada sam odabrao ovaj prizor, nekako sam na taj način se osigurao toga da vam ne moram ponuditi večeras ništa novo, jer je toliko mnogo toga napisano u ovome filmu, i čak i ovom prizoru. Tako da ću ovaj pregled pisanja o filmu završiti sa jednim koji smatram možda i najznačajnijim, a onda ćemo zaključiti i zapravo otvoriti raspravu, jer mislim da je ono što vi mislite o ovom što smo vidjeli također zanimljivo i važno. A taj završetak ovog pregleda, brzinskog letećeg pregleda, je zapravo tekst, seminalni tekst Annette Nicholson, Bodies in Space, Film as Carnal Knowledge, koji se, kažem, dotiče i sobe. Znači, po Annette Nicholson 2001. je zapravo temeljno film kretanja i film dezorijentacije. Ta dezorijentacija počinje za nju već kada vidimo onu stjuardesu kako u bestežinskom prostoru pluta u onom brodu koji vozi ne u prvom segmentu, ali već u drugom, jel? Dakle, tu počinje ta dezorijentacija, ali dezorijentacija je za Annette Nicholson sredstvo spoznaje. Dakle, vi se morate dezorijentirati, vaša se osjetila moraju izgubiti da bi se ponovno pronašla i da biste na taj način nešto spoznali, a film je upravo savršen, neposrednost filma je upravo savršen medij za tako nešto. Dakle, film o kretanju, o istraživačkom putovanju koje kroz višestruke taktike izmještanja i neprestane intenzivne reinvencije mogućnosti kinematografske neposrednosti napreduje prema rastjelovljenju.
na kraju nam se naravno i čovjeku i Bogu događa upravo to rastjelomljenje. Dakle, pokret kroz svemir je i formalna i pripovjedna tema ovoga filma, a kamo to vodi? Vodi u poništenje subjekta. Vodi zapravo u ono što je, možemo reći, moderna umjetnost. Dakle, prijelaz moderne umjetnosti sa onoga što je viđeno na viđenje samo. I na kraju, tako stižemo u sobu. Dakle, stižemo u prostoru koji obitavamo. U toj sobi ukinut će se razlika između tijela i uma i osvijestit ćemo da je objektivna prostornost samo omotnica primordijalne prostornosti. Ovo se naravno tiče jasnovidjenja. Dakle, Kubrick po Mikkelson neprestano ispituje tu objektivnu prostornost i tako utjelovljuje temu učenja kao samospoznaje, rasta kao neprestanog poremećaja i nove uspostave ravnoteže u napredovanju prema znanju. Dakle, u sobi, citiram, u sobi iskustvo kao vizija završava istraživanjem gledanja. Film na posljedku oko vidi kao konačnog činitelja svijesti. Naravno, neki suvremeniji teoretičari rekli bi naravno da je ova soba u tom smislu samo liminalni prostor, jer soba je zapravo nekovrsni motel u kojem se odmoriš pa onda ideš dalje na višu razinu svijesti. I za kraj bih vam htio nešto pokazati, jer mi se učinilo zanimljivo. Samo malo. Dakle, to sam se mogao da ne sjetiti, samo malo. Da, samo što nisam upalio internet. Ima tu interneta? Ima? Mm-hmm. Kako je šifra? Je li dalje trg žrtava amaterizma? Probaj s tim. Da, sve malo, trg žrtava amaterizma. Trg žrtava? Zrtava. Aha, trg žrtava. Amaterizma. Trg žrtava amaterizma. Mislim da bi trebalo još uvijek biti to. Ja. Dakle, nakon završetka snimanja filma, Kubrick si je dao jako puno truda da se unište svi scenografski elementi, sva rekvizita, pa čak i reslovi, jer naravno bilo je puno toga snimljenoga što nije ušlo u Final Cut, pa između ostaloga i neki segmenti ove naše sobe. Međutim, usprkos tom njegovom destruktivnoj namjeri, destruktivnom nastojanju, nacrt naše sobe ipak je preživio. I 2018. za 50. godišnjicu filma, dvojica umjetnika, Simon Birch i Paul, ne znam više kako se zove, ali evo, naći ću. Simon Birch i Paul Kember napravili su ovu instalaciju koja je bila izložena, zašto ovo neće uporno, i bila izložena u New Yorku, iz nekog razloga tamo staje, dobro, da nema veze. Instalaciju koja je bila izložena u Washingtonu i Los Angelesu, a onda je ta instalacija snimljena i za ovaj panoramski film, po kojem se možete kretati kako hoćete, a sada, dobro, kad bi ovo ne bi zastajkivalo, onda bi se tu u jednom momentu pojavio i orkestar koji povodite šta svira, naravno Zaratustru šta bi drugo svirao, jeli? Ali dobro, imamo očito tehničkih problema, međutim shvaćate o čemu riječ. Znači riječ je o panoramskom filmu. I ova mi se tehnička inovacija, uvjetno rečeno, učinila zanimljivom.
promatrati na podlozi definicije prizora. Dakle, to je ono što mi ovdje radimo. Mi ovdje radimo analizu prizora. Dakle, na analizi prizora, na definiciji Hrvoja Turkovića, koji kao jednu od konstitutivnih osobina filmskog prizora vidi razgledljivost. Pa citiram, prizor nije samo opažljiv, već je i razgledljiv. Obilježen je mogućnošću razgledavanja s različitih promatračkih položaja. Podrazumijeva se pritom mogućnost neizmjernog broja tih položaja, a s time u vezi i neizmjerne raznolikosti promatračkih aspekata prizora. Utoliko je prizor potencijalno promatrački multiaspektualan. Ali, dok su strane životnog prizora podložne akciono-perceptivnom istraživanju, strane filmskog prizora fiksirane su snimkom i razgledavaju se koliko tog snimke omogućuje. Završen citat. Prihvatimo li dakle Turkovićevu definiciju, ovakvim se postupkom, kao što vidimo, možda pomalo ruše granice između filmskoga i životnog prizora. No, možda je to već i doista interpretativno pretjerivanje. Hvala. Mogu sad ovo...